Sajam knjiga u Podgorici međunarodnog karaktera održat će se od 5. do 11. maja u tržnom centru Delta City pod sloganom Snovi za čitanje. Predrag Uljarević, direktor sajma, najavio da će ove godine gost sajma biti Turska i da ćemo imati priliku da se upoznamo sa nekim njihovim piscima i izdavačima. 10 godina Podgoričkog međunarodnog sajma je odista veliki jubilej. 10 godina sajma je opstajao, često suočen sa teškim okolnostima, finansijskim nedaćama, ali je opstajao i opstao i postao, usudio bih se da kažem, markantna i nezaobilazna činjenica kulturne prepoznatljivosti Crne Gore. Ambasador Turske u Crnoj Gori Mehmed Nijazi Tanilir na samom početku zahvalio se Džihanu Ozdemiru, direktoru Yunus Emre instituta i njegovim saradnicima, kao i predstavnicima izdavačke kuće Nova knjiga. Turski kulturni centar u Podgorici i Yunus Emre institut prvi put će učestvovati u ovoj organizaciji, a njihov cilj kao jedne kulturne institucije jeste da sve vrijednosti koje gaji i njeguje turska kultura predstave građanima Crne Gore. Nadamo se da će se crnogorska i turska kultura bolje upoznati putem ove manifestacije. Smatramo da je Međunarodni sajam knjiga dobra prilika da ostvarimo naše ciljeve, odnosno da izložimo naše knjige koje budemo dobili iz Turske, a koje su izdale razne izdavačke kuće. Također, cilj nam je da predstavimo pisce iz Turske koji će se obratiti publici u Podgorici. To je jedna ekipa koja će predstaviti način izdavanja knjige, odnosno proces izdavanja knjige u periodu Osmanskog carstva i koja će nas odvesti u daleku prošlost. Iskoristit ćemo to vrijeme da predstavimo tursku kafu i čaj, tradicionalno slikarstvo i naravno kaligrafiju, rekao je direktor Yunus Emre instituta Džihan Ozdemir, nakon čega su oni, direktor sajma Predrag Uljarević, potpisali ugovor o saradnji.